A one su hrabre, pametne, kreativne, talentovane, maštovite, uspješne i uporne. One su naše djevojčice. U njihovu čast danas se obilježava Međunarodni dan, a cilj je da se podstakne entuzijazam u stvaranju boljeg života mladim djevojkama, pružajući im priliku da postignu svoj puni potencijal. Marija Radović je u društvu djevojčica, mladih fudbalerki i fudbalskog kluba Budućnost, koje svojim primjerom dokazuju da djevojčice sve mogu. Je li tako, Marija? Tako je, Majda. Mi smo se u to uvjerili za ovo vrlo kratko vrijeme. Dakle, ovo je jedan uobičajeni trening. Međutim, jutros je mješovit. Dakle, imamo i grupu djevojčica, vrlo talentovanih. I kažu treneri, pojedine će sigurno biti onako kandidatkinje za selekciju na nacionalnom nivou. Čekam da okrenu krug, pa da i njih pitamo nešto. Dakle, vrlo dobro vladaju loptom. Evo, za sami početak, da čujemo nju. Dobro jutro, želim tebi. Jutro. A prvo nam se predstavi. Ja sam Jelena Rajković. Jelena, zašto ti voliš fudbal? Volim da bi postala fudbalerka. Pa ti si već fudbalerka, zar ne? Da. Kako tebi to ide, šta misliš? Pa super, mislim da mi dobro napreduje. Šta je važno da bi se napredovalo? Brzina, upornost. I da sve postignemo. Jel voliš da dolaziš na trening? Da. Šta ti je omiljeni dio treninga? Kada pucamo na go. A jesu li ove vježbe što upravo radite sad? Da. Koliko već dugo treniraš? Ukupno 3 godine. Šta bi ti kazala drugim djevojčicama koje možda ne treniraju fudbal, ali razmišljaju? Da počnu da treniraju fudbal. Zato što je to zabavno i da bi postigli nešto dobro. A je li teško igrati sa dječacima? Nije, isto kao sa djevojčicama. A jesu li oni malo grublji u igri? Pa malo. Malo, ali snalazite se? Da. Dobro, hvala ti najljepše. Evo lopta, ti nastavljaš dalje. Mi čekamo i sljedeću djevojčicu. Evo je, stiže. Dobro jutro i tebi želimo. Predstavi nam se. Ja sam Lucija Hustić. Lucija, šta ti kažeš? Zašto je za tebe fudbal pravi izbor? Zato jer ja obožavam taj sport i volim da ga treniram. Je li ti naporno, teško? Ne. Koliko često trenirate? Pa 3 godine. I šta ti je omiljeni dio jednog treninga? Šta ti najviše voliš da radiš? Pa da radim da igramo utakmicu, fudbal. Ti baš utakmicu, ništa vježba? Pa i volim i vježbe. Dobro. A šta je važno da bi postala dobra fudbalerka? Šta ti misliš? Pa da treniraš, da... Da budeš uporna? Da. Dobro, puštamo te da radiš dalje. Idemo sad i do trenera Marka Vukčevića. Marko, želim i vama dobro jutro. Poštovanje. Pa hvala vam što ste nas ugostili jutros. Kao što sam kazala, ovo nam je mješovita grupa, ali u čast Međunarodnog dana djevojčica mi posvećujemo malo više pažnje ovog jutra našim ženskim članicama ovog fudbalskog kluba. Zašto je fudbal dobar za djevojčice? To nam kažete u samom početku. Pa u samom globalu fudbal je jako dobar i fudbal je da se djeca razvijaju što muškarci što djevojčice. Svi znamo da je najbitnija sporedna stvar u životu fudbal, a najljepša sporedna stvar u životu. Djevojčice, kao što vidite, ovdje ima jako talentovanih djevojčica. One imaju posvećenost, upornost. Fudbal je jako dobar. Ako govorimo o tome kako se snalaze, ja sam kazala, ovo je samo njih su 4 zapravo. One večeras, ta prava grupa, jeste, ima svoj pravi trening, međutim, mi smo se morali uklopiti zbog jutarnjeg. Kako se snalaze odnosno na dječake? Šta je ono što primjećujete? Po čemu su drugačije? Pa, mogu vam reći da su, šalu na stranu, od pojedinih muškaraca za sada pokazuju veći talent i bolje su. Kazali ste mi da među njima prepoznajete baš velike talente? Tako je, mala Anastasija Dedeić i mala Jelena Rajković po meni su neka buduća perspektiva. Nećemo favorizovati, svi imaju jednake šanse. Koliko je izazovno usaditi ljubav prema fudbalu i prema sportu generalno? Pa to jeste najbitnija stvar. Tu smo mi treneri. Maloj djeci je 10 minuta koncentracije, mada ovo već nisu mala djeca. Tu ih koncentracija drži pola sata, ali onda ih treba animirati,
u smislu sa igricama, sa vježbama i na kraju dati ono što je njima najmilije, fudbal. Je li to sve izazovnije budući da znamo kako danas živimo i mi odrasli, ali i djeca, uz telefone i televizore i sve moderne uređaje? Tako je, mi svi kažemo, djeca su pokvarili telefon i pokvarili svi nas starije. U smislu, mi kao dok smo bili mladi, odradimo trening i onda idemo na trim stazu iza zgrade, tako je, a oni na telefone, na igrice, to je taj stil života današnji. Kako vi njih motivišete, to me zanima. Pa, pričom u slačionici, doduše ne njima, nego malo starije generaciji, fudbal, ok, škola, prvo škola, na prvo mjesto škola, pa onda fudbal i sve ostalo ako mogu da stignu. Marko, hvala vam najljepše i vama na razgovor. Hvala puno. Dakle, vidjeli ste samo dio djevojčica i ženskog fudbalskog kluba Budućnost. U čast dana djevojčica posjetili smo ih i vidjeli zaista koliko se dobro snalaze sa loptom. Toliko od nas za ovo jutro, majte.